Izražavam punu podršku konceptu promocije izgradnje društva zajedničke budućnosti čovječanstva koju je predložio kineski predsjednik, kao i konceptu razvoja multilateralizma, čiji je cilj stvaranje trajnog mira, kazao je, između ostalog, predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Milorad Dodik na samitu inicijative 17+1. Format saradnje Kine i zemalja centralne i istočne Europe omogućava nam da kroz otvoren, koordinisan i inovativan pristup prevaziđemo brojne poteškoće sa kojima se suočavaju naše zemlje. Inicijativa 17+1 saradnja je ravnopravnih partnera bez obzira na veličinu zemlje, poručio je Xi Jinping. Ovakva inicijativa između Kine i zemalja centralne i jugoistočne Europe poslužila je razvoju i poboljšanju života ljudi. Ostvaren je napredak u brojnim projektima. Našoj zemlji upućen je poziv za povećanje izvoza na ovo megatržište. Na polju poljoprivredne saradnje mi planiramo da uvezemo još više poljoprivrednih proizvoda iz vaše zemlje i ohrabrujemo vas da više promovišete vaše proizvode i da iskoristite mogućnost prisustva na kineskom tržištu. Šta je ono što mi izvozimo u Kinu, a šta je ono što uvozimo iz Kine? Pa kao što sam kazao, dakle, nešto drvne galanterije, kraft papir, dakle posebna kartonska ambalaža i kažem vine, sireve, dakle ono što je kinezima zapravo bilo interesantno. A uvoz iz Kine u Bosnu i Hercegovini u godini iza nas iznosi 500 miliona maraka. Uglavnom uvozimo tehniku i tehničke aparate, igračke i plastiku. Inicijativom 17+1 pokazalo se interesovanje i za manje zemlje koje nisu članice Evropske unije, pa tako i za Bosnu i Hercegovinu. Kroz taj mehanizam može ponuditi one projekte koji su prije svega interesantni Bosni i Hercegovini. Eventualno mogu biti oni projekti koji neće ili koji nisu prioritet Evropskoj uniji, gdje bi Kina mogla da uđe kao partner našim vlastima. Prema riječima kineskog predsjednika, Bosna i Hercegovina je opredjeljena za mnoge projekte, posebno one koji su usmjereni prema razvoju čiste energije. A u vremenu kada se gotovo sve zemlje i dalje bore sa širenjem pandemije, Kina je obećala i podršku u vakcinama.